U Novom Sadu danas pretežno sunčano i toplo vrijeme, bez padavina. Jutro je osvanulo uz temperaturu od 17 stepeni, tokom dana do 27. Slab severozapadni povetarac duva brzinom do 1 metar u sekundi. Vazdušni pritisak je povišen i iznosi 1016 milibara. Sutra u našem gradu pretežno vedro i sunčano. Jutarnja temperatura od 15 stepeni, tokom dana će dostići 28. podeok. Slab istočni vetar duvaće brzinom do 2 metra u sekundi. Vazdušni pritisak i dalje povišen, 1015 milibara. U Institutu za ratarstvo i povrtarstvo navode da je u plastenicima u toku proizvodnja toploljubivih povrtarskih kultura, paradajza, paprike, krastavca, kod kojih je ovom periodu neophodno redovno sprovoditi mere nege i zaštite od bolesti i štetočina. S obzirom na vlažno vrijeme, postoji opasnost za lokalnu pojavu pegavosti i krastavosti plodova, koju je moguće na vrijeme spriječiti. Tu nam opet ostaju na raspolaganju primjena najefikasnijih preparata poput bakarnih preparata, fungurana ili nekog drugog, voditi računa o dozi i pravovremenoj primjeni kako bi preventivno to sve odradili u narednom periodu, ali samo ako nastavi vlažno i toplo vreme. Ako nastavi toplo vreme sa niskom vlagom, tih problema u budućnosti neće biti. U narednih 5 dana u Novom Sadu promenljivo vreme, pretežno sunčano, toplo i bez padavina bit će sve do petka, kada nas ponovo očekuju pljuskovi praćeni grmljavinom. U nedelju razvedravanje, najniža temperatura bit će izmerena u subotu, 25 stepeni, a najviše u četvrtak kada će živo u termometru dostići 29. podeok. Biometeorološke prilike nepovoljno će uticati na srčane bolesnike i psihički osjetljive osobe. Meteoropatske reakcije se mogu javiti u formi reumatskih bolova i promenljivog raspoloženja, a najviše će biti izražene na jugu i zapadu zemlje.